Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović pozvao je vladu da obustavi ili povuče zahtjeve za agremane ambasadorima koji nijesu dobili saglasnost šefa države i da poštuje nacionalne zakone i međunarodne konvencije, navodi se u reagovanju savjetnice za vanjsku politiku predsjednika Tamare Brajović povodom nepoštovanja procedura postavljanja ambasadora. Takvi potezi imaju za posljedicu ne samo narušavanje ugleda zemlje, već i dovođenje drugih država i njihovih nadležnih organa u zabludu. Imajući u vidu navedeno, kao i činjenicu da je ustavna nadležnost predsjednika države ne samo da postavlja i opoziva ambasadore, već i da predstavlja Crnu Goru u zemlji i inostranstvu, dužni smo tim povodom obavijestiti potencijalne zemlje prijema kao i javnost da je predsjednik podržao predloge vlade za ambasadore u Italiji, Kosovu, Njemačkoj, Poljskoj i Ujedinjenom Kraljevstvu i šefove misija pri Savjetu Evrope i Ujedinjenim nacijama, navela je savjetnica predsjednika države. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović primio je ambasadorku SAD-a u Crnoj Gori Judy Rising Reinke. Đukanović je naglasio da Sjedinjene Američke Države doživljava kao partnera i prijatelja koji je presudno pomogao Crnoj Gori da dođe do svega što imamo danas i zbog toga je redovna razmjena informacija važna za bolje razumijevanje i dostizanje zajedničkih ciljeva. Predsjednik je iskazao zabrinutost dešavanjima u proteklih nekoliko mjeseci nakon njihovog posljednjeg susreta, prije svega izostankom očekivanog snažnijeg otklona dijela aktuelne vlasti od politike nacionalizma, a što ostavlja duboke posljedice po Crnu Goru. Uprkos tome iskazao je optimizam da Crna Gora ima snage da pobijedi i ovu nevolju i nastavi sa borbom za evropsku i euroatlantsku budućnost. Ambasadorka Reinke je kazala da nedostatak povjerenja u kohabitaciji predstavlja glavni izazov i na tome treba dodatno ulagati napore, podsticati i graditi povjerenje. Crnogorski premijer Zdravko Krivokapić poručio je da Crna Gora mora biti evropska, građanska i demokratska država. On je tokom posjete Evropskom parlamentu podijelio impresije dvodnevnog boravka u Briselu na NATO samitu. Podsjeća da je tokom samita imao susrete na marginama sa svjetskim liderima, a četiri su ključa, sa američkim i francuskim predsjednicima Bidenom i Macronom, britanskim premijerom Johnsonom te njemačkom kancelarkom Merkel. Prva ključna poruka je da Crna Gora mora biti evropska, građanska i demokratska država. Prvog dana moje posjete imao sam priliku da prisustvujem NATO samitu sa jasnom porukom da Crna Gora dijeli euroatlantske vrijednosti i toga dana u okviru određenih posjeta koje sam imao direktno na marginama skupa sreo sam se sa liderima svih država, a četiri ključna lidera su Biden, Johnson, Merkel i gospodin Macron, koji su jasno iskazali da podržavaju demokratski put Crne Gore u tranziciji koja se desila smjenom vlasti. Današnji sastanak je počeo sa komisarom Varheljijem i on je postao jasan signal da će sljedeća međuvladina konferencija koja se održava za 7 dana biti još jedan dobar vjetar u jedra crnogorskog pristupa Evropskoj uniji kao prvoj sljedećoj novoj članici Evropske unije. Poslanici Crnogorskog parlamenta raspravljaće sutra o predlogu razrješenja ministra pravde, manjinskih i ljudskih prava Vladimira Leposavića. Predsjednik Skupštine Aleksa Bečić kazao je da će rasprava biti održana nakon kratke sjednice na čijem je dnevnom redu predlog odluke o izmjeni odluke o obrazovanju Odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog zakonodavstva. On je dodao da će dnevni red vjerovatno biti dopunjen izmjenama Zakona o radu. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije koronavirusa su tokom jučerašnjeg dana završile analizu i institutu dostavile rezultate za 1229 uzoraka na koronavirus. Ukupno su dijagnostifikovana 24 novopozitivna slučaja infekcije. U Nikšiću danas nije bilo novih slučajeva. Nije prijavljen ni jedan smrtni ishod, a oporavilo se 29 pacijenata, pa uzimajući u obzir sve novo otkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 406, u Nikšiću 13. U kliničkom centru životno je ugroženo 7 COVID pacijenata, od njih 19 koji se nalaze u toj ustanovi.
a u Crnoj Gori su do sada date 265.964 doze vakcina protiv koronavirusa. Objavljeno je na sajtu covidodgovor.me. Od početka vakcinacije, zaključno sa jučerašnjim danom, u Nikšiću prvom dozom vakcinisano je 14.921 osoba, a drugom 12.567 osoba. Ukupno je dato 27.488 doza vakcina. Turistička inspekcija, tržišna inspekcija, inspekcija rada i inspekcija za igre za sreću i zdravstveno-sanitarna inspekcija su od 1. maja do danas izdale 66 prekršajnih naloga u ukupnom iznosu od 70.350 eura, saopšteno je iz Uprave za inspekcijske poslove. Kako navode, od 1. maja do danas izvršeno je 8.180 kontrola po osnovu poštovanja epidemioloških mjera Ministarstva zdravlja. Sve građane, a naročito ugostitelje, pozivaju da poštuju mjere kako bi se očuvala povoljna epidemiološka situacija, što bitno utiče na oporavak cjelokupne naše ekonomije. Snažna borba protiv organizovanih kriminalnih grupa, šverca cigareta i istrage napada na novinare biće prioritetne aktivnosti bezbjednostnih službi. Odlučeno je na današnjoj konstitutivnoj sjednici Biroa za operativnu koordinaciju. Iz vlade je saopšteno da su uoči sjednice BOKA, kojom je predsjedavao potpredsjednik vlade Dritan Abazović, specijalne jedinice sektora za borbu protiv kriminala ušle u Luku Bar u sklopu aktivnosti suzbijanja šverca cigareta. Navodi se da su dogovorene aktivnosti i strategije rada svih bezbjednostnih službi u Crnoj Gori, koje će prioritetno biti usmjerene protiv rada organizovanih kriminalnih grupa i njihovih povezanih aktivnosti. Potpredsjednik vlade Dritan Abazović uputio je pismo namjere potpredsjednici Ruske federacije i predsjednici kriznog štaba Tatjani Golikovoj, u kojem navodi da bi na sljedećoj sjednici kriznog štaba ruski organi mogli razmotriti opciju obnavljanja direktnih avioletova sa Crnom Gorom. On je naglasio da bi od neizmjernog značaja bilo ponovno uspostavljanje direktne aviolinije između Ruske federacije i Crne Gore, jer bi to, kako se navodi, omogućilo velikom broju zainteresovanih građana obje zemlje da nesmetano putuju i obavljaju svoje aktivnosti. Od danas se obnavljaju letovi iz Moldavije za Crnu Goru, objavio je na Twitteru ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović. Aviokompanija Fly One će obavljati letove iz Kišinjeva za Tivat. Radujemo se našim gostima iz Moldavije. Prvi let kapaciteta 180 putnika je već pun, napisao je Milatović. U nastavku Vinka pregled i ostalih aktualnosti iz Crne Gore. Predsjednik Skupštine Alekse Bečić otvorio je danas sastanak parlamentarnog odbora parlamentarne dimenzije Centralne evropske inicijative posvećen temi promocije jednakosti u zdravstvenoj zaštiti i mehanizmi solidarnosti u zdravstvu. Na sastanku, koji je u virtualnom formatu okupio poslanike i sekretare delegacija 14 zemalja, predsjednik Skupštine je, govoreći o važnosti promocije, naglasio da je pandemija pokazala značaj saradnje, međusobne podrške, solidarnosti i opšte multilateralizma u pružanju uspješnog odgovora na globalnu prijetnju kakva je COVID-19. U našem fokusu je promocija države kao bezbjedne destinacije i osposobljavanje svih kapaciteta u cilju obezbeđivanja sigurnog boravka turistima iz svih krajeva svijeta, zaključio je Bečić. Predsjednik Privredne komore Crne Gore Vlastimir Golubović podnio je ostavku na tu funkciju. On između ostalo kazao da na taj način pomaže komori i oslobađa je hipoteke politizovanosti koja je, kako je kazao, iako nepravedno i neosnovano, ipak nametnuta. Golubović je kazao da je Privredna komora Crne Gore u periodu koji je za nama bila istinski partner institucijama, čak, kako je kazao, i važan oslonac u kreiranju vladinih ekonomskih politika i po prirodi stvari neodvojivo vezana za vladu. Nažalost, taj odnos promijenio se od kraja 2020. godine i želim da iskažem lični stav da smo očekivali daleko bolju i sadržajniju saradnju iz vlade. Podsjetit ću da od decembra prošle godine čekam odgovor za održavanje redovnog godišnjeg sastanka privrednika sa predsjednikom i članovima vlade, na osnovu kojeg privreda saopštava svoje viđenje ekonomskih prilika i predlaže mjere za vođenje ekonomskih politika. Danas vidimo da je polovina godine iza nas, a privrednici nijesu imali priliku da ovdje, u svojoj komori, iznesu stavove o pitanjima zbog kojih ona postoji kao krovna asocijacija privrede
i zbog čega je zakonom postavljena kao institucionalni partner vlade. Paralelno sa zastojem u komunikaciji i tradicionalno dobrim odnosima, potekle su poruke sa visokih vladinih adresa o navodno monopolizovanom dijalogu sa vladom od strane Privredne komore u prethodnom periodu, te o navodnoj politizaciji komore kao institucije. Odluku da se povučem posmatram kao svoju obavezu prema svima u organima i tijelima komore, ali i svima dalje po dubini u našoj privredi. Upravni odbor Univerziteta Crne Gore nije podržao prijedlog Vijeća fakulteta za sport i fizičko vaspitanje da izabere Duška Bjelicu za dekana ovog fakulteta za mandatni period 2021-2024. Članovima upravnog odbora dostavljen je prigovor koji potpisuju zaposleni fakulteta i predstavnici studenata, kao i odgovor profesora Bjelice. S obzirom da mandat aktuelnom dekanu Stevu Popoviću ističe 27. juna, a pri činjenici da izbor kandidata za dekana po konkursu nije izvršen, upravni odbor je odredio da poslove vršioca funkcije dekana do izbora obavlja Rašid Hadžić. Članovi odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu iz reda opozicije neće više učestvovati u radu tog tijela dok se, kako su saopštili, ne kreira ambijent u kojem će dijalog i kompromis biti važniji od partikularnih uskopartijskih interesa baziranih na principima poželjnih i nepoželjnih partnera. To su poručili predstavnici opozicije u odboru Draginja Vuksanović-Stanković, Kenana Strujić-Harbić, Gencin Iman Begu i Boris Mugoša. O cijeloj problematici će, kako kažu, obavijestiti delegaciju Evropske unije u Crnoj Gori i predsjednika parlamenta sa ciljem da se stvore sve neophodne pretpostavke za eventualni dalji rad odbora, jer, kako kažu, bez predstavnika opozicije odbor nema kvorum za rad. Bivši direktori, piloti, letačko osoblje i drugi radnici Montenegro Airlinesa, koji je od maja u stečaju, prijavili su stečajnoj upravi potraživanja od 17,2 miliona eura za neto zarade, poreze, doprinose, dnevnice i naknade. Tačnije, stečajni upravnik Saša Zejak je priznao 17,2 miliona eura potraživanja, dok je osporio 3,8 miliona, što znači da su zaposleni prijavili 21 milion potraživanja u stečajnom postupku. Potraživanja je prijavilo ukupno 666 zaposlenih, među kojima su najveća potraživanja pilota, direktora i tehničkog osoblja. Cijene proizvoda i usluga lične potrošnje, mjerene indeksom potrošačkih cijena u maju, su u odnosu na april bile u prosjeku više 0,3%, pokazuju podaci Monstata. Potrošačke cijene u maju su u odnosu na isti mjesec prošle godine u prosjeku bile više 2,4%. Najveći uticaj na mjesečnu stopu inflacije, između ostalog, imali su rast cijena usluga smještaja, goriva, sredstava za održavanje domaćinstva, ulja i masti, mesa, usluga ishrane u ugostiteljstvu, obuće i odjeće, navodi se u saopštenju Monstata. Crnogorski predstavnici u kvalifikacijama za ligu konferencija UEFA-ino novo takmičenje dobili su rivale u prvom kolu na žrijebu održanom u Nijonu. Vicešampion Crne Gore Sutjeska igraće sa gruzijskom Gagrom. Prvi mečevi igraju se 8. jula, a revanš mečevi su 7 dana kasnije. Naše košarkašice večeras će odraditi prvi trening u Valenciji, pošto je oprema konačno stigla, a kako su istakle, srećne su što su na evropskom prvenstvu i, iako znaju da je konkurencija jaka, smatraju da mogu da pariraju Grčkoj. Došli smo ovdje šesti put za redom, veliki uspjeh za nas kao malu zemlju i mali fond igračica. Odradili smo dobro pripreme i mislim da smo spremni da krenemo već u četvrtak protiv Grčke prvu utakmicu, da otvorimo evropsko prvenstvo na dobar način, a to znači da stavimo sebe u poziciji da igramo dobro i u napad i odbranu i da jednostavno povećamo sebi šanse za neku pobjedu. I normalno, posle Grčke tu je Italija i Srbija, mnogo teška grupa, ali mi idemo utakmicu po utakmicu i prva utakmica je sa Grčkom, tako da mislim da su nam šanse dobre. Mislim da svaka od nas od igračica je veoma svjesna da na evropskom prvenstvu dolaze samo najbolje ekipe. Svaka od nas je spremna da igramo
veoma jako svaku utakmicu od početka i znamo da naša grupa nije ni malo laka, ali i što sam i prije rekla, da prvo treba da se fokusiramo na prvu utakmicu koja nas očekuje sa Grčkom i ako budemo dali sve o sebe kao što smo trenirali prije 20 dana, mislim da možemo da priramo ekipi Grčkoj, ali isto tako sve zavisi od nas i treba da budemo fokusirane, znači 100% na utakmici. Sutra je pretežno sunčano i toplo uz promjenljivu oblačnost tokom dana, prvenstveno u kontinentalnim predjelima. U planinskim predjelima na sjeveroistoku lokalno je moguća kratkotrajna popodnevna nestabilnost. Vjetar slab do umjeren, najčešće sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura od 7 do 19, najviša dnevna u Crnoj Gori, sutra 32 stepena. Uvaženi gledalci, ovim i završavamo Vink. Opširnije čitajte na našem portalu rtnk.me. Hvala za pažnju.